Završeni su 458. visinski skokovi sa Staroga mosta. Učestvovala su ukupno 33 skakača, od kojih 15 u kategoriji na noge i 18 u kategoriji na glavu. Igor Kazić je osvojio maksimalne bodove u disciplini skokova na noge, a u skokovima na glavu popularne mostarske laste slavio je Eval Krnić iz Crne Gore. Pa osjećaj je vrhunski, nevjerovatan tačnije. Da kažem, malo sam i dalje pod utiskom i taj drugi skok primio sam malo jači nokaut, ali hladna Neretva to odmah vas budi. Uglavnom, prijatno sam iznenađen. Drago mi je što sam odbranio titulu i sa zadovoljstvom nosim ovo u Crnu Goru. O samoj organizaciji skokova govorili su član žirija Samir Zukanović i najbolji skakač u skokovima na glavu Lorenz Listo, koji su pohvalili, kako su kazali, vrhunsku organizaciju i iskazali zadovoljstvo što nije bilo većih povreda skakača. Organizacija skokova mislim da je bila, jeli, sami ste vidjeli, na visokom nivou. Sve je teklo svojim tokom kako treba. Ovi organizacioni odbor je već dugo godina u tim vodama i sve rade kako treba i sva organizacija je, mislim, dovedena na vrhunski nivo. Prije svega nekako je manifestacija prošla bez nekih većih povreda. Bilo je tu neki manji udaraca da su skakači ostali bez daha, ali to je sastavni dio naše tradicionalne laste. Mi to kažemo, muški je to skok i uglavnom nije bilo nekih većih povreda, to mi je najbitnije. Spomenimo da je manifestacija ove godine imala međunarodni karakter s obzirom na nastupe skakača iz zemalja regiona, a samom događaju na platou ispod Starog mosta prisustvovalo je nekoliko hiljada posjetilaca. U sklopu manifestacije održana je i popularna šlaufijada, utrka na šlaufima od točkova teretnih vozila Neretvom, a ista je zatvorena u večernjim satima spektakularnim skokovima sa bakljama. Za televiziju Sahara iz Mostara, Sanela Gaković.